Kriminalna privatizacija, uništena i novina, pljačka, nesposoban ali stranački podoban menažment, radnici na ulici, glad i neizvjesnost, neuplaćeni doprinos. Ne postoji grad u Bosni i Hercegovini u kojem ne postoji bar jedan bivši industrijski gigant koji je na sumnjivi i kriminalan način uništen. Još jedan u nizu dokaza nesposobne vlasti i njihovih samozvanih ekonomskih stručnjaka je slučaj tvornice konfekcije Bonaca propast za nepovjerovanje. Kupljena za Marku, danas bez nekretnina. Priča Adema Mecavica. nekadašnji travnički gigant tvornica konfekcije Borac doveden je na rub uništenja preduzeće s tradicijom dužom od 60 godina koje je zapošljavalo 50% građana Travnika gotovo da ne postoji veći dio imovine je rasprodat a u krugu konfekcije u Travniku sada se kroji odjeća pod nekim novim robnim markama žalostno je sad kad uđete u konfekciju ja kažem konfekcija Borac i eks druge nove dvije firme isti su ljudi iste mašine, zapravo sad su oni malo to renovirali, isti kupci, sve isto, samo drugo rukovodstvo, rukovodstvo mlađe, pametnije, koje zna upravljati. Sad smo mi imali sve u konfekciji bora, stravnika, ali ovo je neko želio da propane. Poslije ratna privatizacijska pljačka u Bosni i Hercegovini nije mi išla ni borac. Nekadašnji gigant u proizvodnji konfekcije zapošljavao je oko 1700 radnika. Njih 1200 imaju sreće da danas radi, ali za druge poslodavci u krugu borca. Jedan broj radnika, 177, godinama nisu primili plaću, nije im uplaćen radni staž ni zdravstveno osiguranje. Ovi radnici su ponovo na ulici. da ne mogu otići u penziju, da ne mogu se prilaziti na biro. Izađite, nemojte samo fakta ostvariti i dopise. Obećao se nam u Sarajevo rješenje za 40 sređenira, 40 je teško boljali i da ostali broj radnika da se povježi stvar. Priča o uništenju borca počinje 2000. godina. Firma je privatizovana 2002. na način da je Federalna agencija za privatizaciju oglasila prodaju 49% državnog kapitala javnim upisom djonica. U to su vrijeme većinski dio vlasništva, 51%, imali radnici. No menažment okupljen oko Mehmeda Čorhođića je ubrzo otkupio vlasnički udio od radnika, od kojih je većina ostala bez posla. kupiti firmu za Marku, sve njezne nekretnine koje sad nestale, od samog hotela babanova pa nadalje. Mislim da je to bilo, da je to dato kao zlatna koka prema našem rukovodstvu, onda managementu. U postupku privatizacije kompanija je podijeljena na tri firme, Borac u Travniku, Borac u Banovićima i Borac u Zenici. Zenički je umeđu vremenu završio u stečaju. Imovina je prodata jednoj trgovačkoj kompaniji, a na mjestu nekadašnjih bočevih hala trenutno se gradi trgovački centar. Radnici borca u Banovićima su također na ulici, kao i njihovih 177 kolega i stravnika koji se 13 godina nakon privatizacije bore za svoja prava i golu egzistenciju. godina sam radila u konfesiji Borac Travnik. Imam uplačene kompletno doprinose za Pio Mio. Međutim, Porezna uprava mi osporava tri godine Staža zbog toga što nisu uplačeni doprinosi za zdravstveno osiguranje, koje ja nisam imala dok sam radila. Živimo danas do sutra, et, nemaš ništa, to ako nešto seberiš sa strane i tako ti je to sve. Samo evo hodam, atražim, ali daj Bože, izće ga išta. Ugovor o privatizaciji raskinut je 2012. godine. Bio je to novi početak za borac, ali sa mnogo lošije startne pozicije, jer je posrnuli gigant opterećen dugom od 40 miliona maraka. Obespravljeni radnici malo malo izađu na ulicu. Svoja prava tražili su nedavno u Travniku i Novom Travniku, a na kraju su došli pred zgradu vlade Federacije u Sarajevu. Opljačkano preduzeće i kriminalna privatizacija koja je provedena radila se uz blagost vlasti, a uprkos tome niti jedno tužilaštvo još nije podiglo optužnicu proti menažmenta ili bilo koga iz vlasti, najodgovornijih za stanje u kojem se nalazi firma. No hoće li tako i ostati? Kažu da je konfekcija Bores prva, sada bi financijska policija unišla ali pitan sad je ovi vlasti, vladi, financijsku policiju, koja koristiti? Hotel prodan. Dio u konfekciji je prodan. Zapravo stari pogon. Ja sam i rekao i u vladi, gospodinu premijeru Novaliću, dođite i vidite sami šta je prodato za milijon 500 desiljana. Prodato je neki desetak hala, dužine je 100 metara, širine je 50. Mi znamo sad da kreneš kućicu pravi koliko je potrebno para, kamo li jednu halu takvu u kojoj je smješteno sve sve znači kriminala da li je bilo u prošlosti ja ja vjerujem da jest ali imaju nadležne vlasti koji su zaduženi za to al sam postavljam pitanja kome sad i šta Radnici su se iz Sarajeva nakon sastanka sa premijerom Novalićem i ministrom Bajrovićem ipak vratili s nadom da će pitanje uvezivanja staža biti riješeno. Nakon analize onoga što je urađeno od posljednjeg sastanka koji je također u Vladi Federacije održan 13. aprila ove godine, dogovoreno je da uvezivanje staža do 2010. godine bude rješeno nakon dostavljanja spiskova radnika koji su stekli uslove za penziju od Uprave borca, a da za ostale radnike za period od 2011. do 2014. budu intenzivirane aktivnosti na iznalaženju rješenja. Usaglašeno je da idući sastanak bude održan za mjesec dana, sredinom juna, dokada bi radna grupa trebala iznaći odgovarajuće rješenje. Za uvezivanje staža do 2010. godine iskoristit će se sredstva od prodaje hotela Lipa. 1.920.000 maraka platit će se fondu PIO, 360.000 za zdravstvo, a 40.000 maraka bit će uplaćeno birovu rada. Vidjet ćemo da li, da li će doći do toga ili ne. Mislim sad kako nam je stanje, Evo, gledajući medije sve, i u vladi federacije, da je to više Resulu ne grad. I kako nam je stanje inače u držav, Bojim se da, da, da ćemo još xx puta izaći na ulice i tražiti svoje prava. Konfekcija Borac jedan je od primjera kako su uništavani nekadašnji privredni giganti, jeftino kupljeni, uništeni, razbačani, rasprodani, a radnici ostavljeni na ulici. Ipak malo je onih koji su imali sreću da nastave raditi svoj posao, kao što je slučaj sa većim brojem radnika Borca. Još samo da se procesuiraju akteri propasti nekadašnjih giganta, počeli bismo ličiti na društva u kojima vladaju pravda i zakoni jednaki za sve. Naš gost je večeras gospodin Nikola Grabovac, bivši federalni ministar financija. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, drago mi je, ali vam u najavi moram dodati i podpredsjednik vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Da, naravno, jeste, jeste, sjećamo se. To je bilo vrijeme suficita. Da pa smo imali para u budžetu. 250 miliona smo bili u plusu, a danas smo bili blizu 700 miliona u minusu, je li tako? Dolaskom te vlade sa premijerom Behmenom na čelu, mi smo zatekli isto tako deficit u budžetu, međutim okrenuli smo se strahovito energično u naplati svih vrsta poreza, zatim carina i drugih davanja iz firmi. Pa između ostalog i Međunarodne zajednice od OHR-a i desilo se da smo u roku od manje od godinu dana budžet napunili prema planu sa 100% iznosa i uvećali prihode za 250 milijuna. I nakon toga ste brutalno smijenjeni od strane znači. OHR. Pa tada, tada sam dao izjavu da nam o, Međunarodni monetarni fond iduće godine ne treba jer mi imamo sredstva dovoljno za financiranje iz budžeta, imamo i viška sredstava i već smo tada izmirili, ako se, se sjeća malo starije generacije, jer je prošlo već 13. godina od tog perioda, izmirili smo invalidnine borcima, zatim penzija, penzije, dvije, ne. plus treću pomakli za 25 dana koja je kasnula i tada sam izjavio da MMF nam dogodne ne treba jer nećemo više uzimati kredita za financiranje budžeta. Svjetka banka, MMF, po navodnicima su vam došle glave. Da li je to tačno? Sa so današnjeg aspekta posmatranja na njihovu inicijativu s pomoć, da kažem, lokalni izdajnika ili pod navodnicima patriota, oni su potpomogli da se ja udaljim. Nije problem u tome što je Grabovac udaljen kao pojedinac, kao individua, nego udaljavanje mene iz takve ekonomske oblasti zaustavljene su svi procesi stabilizacije budžeta kao i makroekonomska vizija obnove Bosne i Hercegovine. Zapravo tad ste i uveli obavezno da stranci koji rade u Bosni i Hercegovini i domaći koji, ljudi koji rade u stranim institucijama A plaćaju dažbene države, a to nisu radili punih sedam godina. Potpuno vaše pitanje mogu samo potvrditi. Da. Niko nije plaćao doprinose niti poreze iz međunarodne zajednice kao ni domaći koji su radili kod njih. Kada sam vršio pritisak da počnu plaćati, jako su se protivili prema tome jer su tvrdili da oni uplaćuju u Belgiji doprinos za zdravstvo, da. da će se gore liječiti i tako dalje. Međutim, ja sam bio jako uporan i onda su morali prihvatiti i počeli su plaćati doprinose Bosni i Hercegovine. Svjetska banka je bila zadužena za privredni razvoj BH, revitalizaciju privrede. Kakav je učinak Svjetske banke u BH? Svjetska banka je 1996. znači godinu dana već poslije e, završetka rata preuzela da ona vrši vođenje i čitavu organizaciju obnove privrede Bosne i Hercegovine. Tada je napravila plan razvoja ekonomije pod nazivom mala otvorena tržišna privreda, koja je, koja i danas kad je čitamo, izmaredno postavljeni ciljevi, postavljeni programi rada i tako dalje. Međutim, u te tri godine ona od toga ništa nije uradila. U cijelosti je dobila sredstva, potrošili sredstva, formirali smo brojne agencije, ispostave, udruge i koje šta drugo, a od poboljšanja privredne situacije nije bilo ni milimetra. Želite reći da je stanje katastrofalno kako su oni I e nakon tri godine, samo ću dodati, da. pristupaju izradi novog koncepta privrede u Bosni i Hercegovini, federacije, koji ponovo traje tri godine, da bi poslije tri godine doživjeli katastrofalne rezultate. Poslije tri godine nastavljaju ponovno novu, novi da. program i prave stvarno ublehe. I niko nije odgovarao za to. Niko nije odgovarao, niti se nikad pravila... Kako pravla? niko od domaćih vlasti nije ukazivao na to i nije pokušavao spasti BiH od toga? Pa u tom trenutku dolazimo do četvrte moram podsjetiti, no. mnogi će građani se sjetiti jer ona je danas jako aktuelna. To je četvrta, četvrti program obnove Bosne i Hercegovine. Zove se borba protiv siromaštva. I tada sam ukazivao da nakon završene tog programa u Bosni i Hercegovini će ljudi biti još siromašniji. Oni su, Svjetska banka, vršila strahovitu promociju uz, uz potporu domaćih. Kako vlast to nije prepoznala? Ili nije htjela? Ili je nije, bila sluga njihova? Nije htjela. Druga stvar, oni su mnogi bili uključeni u financiranje e, nekakvih kroz koje su doprimali neku ne. nagradu, pri čemu je ta svjetska banka pravila svjetsku, kako bi rekao, spektakl od toga i išli su o troškovima Bosne i Hercegovine u Poljsku, u Holandiju, u Beograd, u Podgoricu da prezentiraju tu borbu protiv siromaštva. Državni ministar financija Vekstva Bevanda je nedavno izjavio da nam treba milijardu maraka od MMF-a da bismo stabilizirali uh, dva entiteta, odnosno državu. Jesmo li mi to osuđeni na MMF? Konačno. Što se tiče obima koji gospodin Bevan da iznosi, mislim da je ga iznio dosta e, proizvoljno, jer niko nikada u Bosni i Hercegovini još nije utvrdio budžetske obaveze, ali na svim nivoima. Uzmimo samo primjera kanton Sarajevo. Koliko on ima budžetskih obaveza uzmao za centralno grijanje, pa zatim za vodovod, koliko potražuju građana. I bojim se da to nije veća suma. Druga stvar... Niko iz struktura vlasti se danas ne opredjeljuje da stvara prihode, nego samo nastoji da podigne kredit, da izmiri trenutačne obaveze, a dogodine... Šta dogodine? Šta ćemo dogodine? Dogodine, novi kredit i novo zaduženje, sve do četvrtog koraka, koja... Dakle, svijet... nakon novog zaduženja, MF-a slijedi novo zaduženje kod njega. Slijedi novo i, po svoje prilice, ono će biti vjerovatno i jedno od zadnjih zaduženja. A taj četvrti korak? Čed, e, profesor i dobitnik Nobelove nagrade za ekonomiju Štiglic je bio i savjetnik predsjednika Amerike i on je objavio knjigu jer mu savjest nije više dozvoljavala da šuti šta svjetske ja, institucije rade uštavajući pojedini država ja. misleći na MMF i Svjetsku banku. Četvrti korak je zaustavljanje svih kredita od MMF-a i od traženje od te države da izvrši prodaju i privatizaciju Onim firmama. Što koji znači da ide prodaja telekoma i Telekoma, šuma, elektroprivredni vode, elektroprivrednih Pa vode su ogroman resurs. Koga je ovaj MMF MMM spašava? Vladu, vlade ili građane? Pa MMF još uvijek spašava isključivo vlade, dok građane ne spašava, odnosno dio građana spašava, oni koji su zaposleni u strukturama vlasti i organima uprave. Prije šest godina sam vam postavljao isto pitanje. Radeć je na Frenu televiziji kao urednik Dnevnika D. Dakle, isto pitanje koga MMF spašava, vladu ili građane, pa da pogledamo odgovor. Treba građanima reći konačno i mora mi se to otvoriti, mislim da se jako malo objašnjava sljedeći pojam. Mi smo napustili socijalistički sistem i prešli smo na kapitalistički. Sve institucije danas u svijetu, počeo je Svjetske banke MMF-a, štite i garantiraju sigurnost kapitalistima, a ne pojedincima, ne građanima. Sve što je socijalno davanje, u principu MMF je protiv toga jer to šteti kapitalistima i kapitaličkom ne. sistemu. Prema tome, MMF u ovoj sapotezu, u ovom kratkoročom, neće spasiti ukupno situacije. Spasit će samo, samo vladu. Spasit će vladu i prolongirat će problem za par mjeseci jer mi ne ulazimo u suštinu rješavanja jer buđac se ne može svake godine puniti putem kredita, bilo komercijalnih banaka, bilo jednostavstva. Želite mi reći stan. da će uh, ovaj stand-by aranžman, ukoliko uspije, naravno, uh, ukoliko dođe do njegovog nastavka, njegovog, spasiti vladu, a da ćemo mi za pola godine biti gladni i željni svega? Pa mislim da privreda će biti u težoj situaciji, jer nema nijedne privredne mjere koja se sad poduzima u pravcu poboljšanja statusa privrede. Uh, ovo je bila izjava malo više od pet godina. Šest. Nijedna mjera nije sprovedena. Pa... Sada, danas smo još veći ovisnici od MMF-a. Šta smo radili proteklih šest godina? Želim vam reći da sam gledao vašu emisiju od prija mjesec dana, kada je novi premijer federacije bio gost gospodin Novalić i kada ste vi razgovarali, bili čitavu emisiju o porezu na dohodak. Tako Što se tiče samog poreza na dohodak, želim vam reći da on u čitavim mjerama ekonomskim učestvuje u ispod 1% ostali mjera. O 99% drugih mjera vi niste razgovarali, odnosno premijeri i nije ni isticao jer ih i nema. Nijedne mjere mi nemamo danas i ne možemo kritizirati mjere jer ih ne postoji i prepušteni smo stih i da postojemo ovako kako se posluje. Odnosno od MMF-a. Kako vi tvrdite da je 67% nezaposlenih u Bosni i Hercegovini? Zvanična statistika kaže 44%. Kada vi potrebujete termin koliko je nezaposleni, ja želim objasniti da je matematskim putem i spreman sam uvijek dokazivati sljedeće. Da broj stanovnika u Bosni i Hercegovini čini 3,8 miliona, to je kao 100 postotna, 55% je radno aktivnog stanovništva, a 45% je radno neaktivno. Da spomenem, radno neaktivno su penzioneri, invalidi, djeca do 16 ono. godina i tako dalje. Znači, u tom procentu od 3 milijona i 800, kada uzmem taj procenat koliko je broj radno aktivni, ja dolazim do sume da je radno aktivni u Bosni i Hercegovini, radno sposobni 2 milijona i 100 hiljada. Ako od 2 miliona i 100 hiljada koji su radno sposobni, aktivni, odbijem prvo broj zaposlenih koji no. se kreće u Bosni 683 hiljade no. i umanjim za broj nezaposlenih koji izvanično se bode 550 hiljada, meni ostaje nepoznato 869 hiljada. Šta radi i gdje je? Gdje rade, i šta rade? U stvari to su takozvani obeshrabrjeni ljudi koji ne idu više na zavode za jer znaju da ne mogu naći posao, a na osnovu toga se oni skidaju sa liste nezaposlenih. Ja tvrdim da je u Bosni i Hercegovini to ću svakom dokazati i to da. o tome maltene nema ni potrebe rasprave. 67,6% od radno sposobnog stanovništva ne radi. To je energija koju mi gubimo svake godine, jer životni vijek ljudi, ljudi prolazi. Međutim, međunarodna organizacija, da bi zadovoljila igru sa Svjetskom bankom i MMF-om, tvrdi da je nezaposlenost u Bosni i Hercegovini svega 27%. Kako i zašto? Oni dolaze do cifre do takve male nezaposlenosti, jer ove koji se ne pojavljuju na birovima za traženje posla, no. oni njih brišu sa nezaposlenosti. Ali ne predodaju ni zaposleni... Zapravo fingiraju kompletnu sliku o Bosni i Hercegovini. Preogažavaju sebe i svojim interesima. Jeste. I vidite, u takvoj situaciji svake zadnjih par godina, svake pola godine Svjetska banka izlazi zvanično kroz medije sa sljedećim približnim izjama. Bosna i Hercegovina nastavlja stabilnu makroekonomski razvoj i dalje. Da. Kada bi slično je prije par dana MMF također izjavio, da da Bosna i Hercegovina nastavlja stabilnost. Uz to se priključuje i naša centralna banka. Ali kada bi na ekonomiji na prvoj godini student odgovorio da je makroekonomska stabilnost u Bosni i Hercegovini prisutna uz pozavajuće pokazatelje, ogromna broj zaposleni, trgovinski deficit, budžet se ne pune, tom studentu bi trebali reći kolega, vi dođete ponovo na ispit, vi ste pali. Prema tome, MMF i Svjetska banka svjesno obmanjuju i, kako bih rekao, lažu slobodno građane Bosne i Hercegovine. A domaći to... Molim? A domaći političari su poslušni Domaći političari i, i, se drže po distancirani no. od toga, jer imaju dva razmišljanja. Prvo je, ako se suprostave, da li mogu doživjeti sudbinu... Nikole Grabovca. Nek, na neki način udaljavanja. I druga je strategija sljedeća. Prva godina će nam proći u izborima, u formiranju kadrova, struktura. Druge godine ćemo obećavati, jer nijednog još nemamo programa. Samo su obećanja. Program zapošljavanja ne imamo. Ne postoji nijednog programa. Kako program? ćemo zapostiti 100.000 ljudi za 10 godine? Ja ne vjerujem, u... postoje mogućnost da se zaposle ako se naprave programi. Se... Vjerujete li da se mogu napraviti programi? Večera... Da, da, da se znaju napraviti takvi programi. Ja, također mislim da ovog momenta strukture vlasti ne znaju napraviti programe i uvijek svaka vlada ima svoj savjet ekonomski, gdje su formirali ljude koji su van politike, stručnjake, profesore iz privrede, akademske zajednice i tako dalje koji to predlažu. A vi kad pogledate današnje strukture, one su tako koncipirane u Bosni i Hercegovini da će vjerovatno poslije ove emisije sutra biti frontalan napad na mene jer sam dirno u osinje gnjezdo, odnosno u grupu institucija i ljudi kojima je izmaredno u Bosni i Hercegovini. Ja, i koji žive od MMF-a. Od MMF-a, Svjetske banke, TOS ja. agencije, zatim Centralna banka i tako dalje. Kad već govorimo o tome, evo kad već skupljamo reakcije prema vama. U vaše vrijeme penzijani fond je iznosio 55 miliona. Danas iznosi 155 miliona. Je li ovo prevar? U među vremenu, od 55 miliona mi skoro da nismo uopće povećavali penzije. Sad se postavlja pitanje Kako je došlo do povećanja za novih 100 miliona? Ošto da su došli neki drugi ljudi, neki novi penzioneri, koji po svojoj prilici nisu penzioneri, iz razno raznih razloga, ubačeni su u taj fond na teret ovih penzionera. Mislim da bi ovdje bilo vrlo interesantno istražiti ko su ti novi penzioneri i odakle je penzioni fond porastao sa 55 do 60 miliona na 150 miliona mjesečno. Kako objašnjavate činjenicu da državne firme preko 10 godina ne uplaćaju dažbene države? Pa ne mogu, nikak, ne mogu nikako podržati, države. jer onog momenta kada sam bio ministar financija, mi smo naplaćivali poreze, što se može provjeriti, ali to je bilo prije 13 godina, jer državne firme moraju biti primjer uplaćivanja poreza. I na takav način se ne pune budžetske kase i zbog toga onda tražimo nadoknadu od MMF-a. Ali to su državne firme. To je valjda u interesu vlade da funkcioniše? Pa... Sigurno da je u interesu vlade i ja se sjećam naši aktivnosti koje smo tada poduzimali. Uzmimo kod evo problema rješavanja u Tuzli ove, ove mase radnika kojima je stažne povezan. No. No. One dvije i po penzije kada smo isplaćivali, to je preko 110 miliona, mi ih nismo isplatili u kešu samo penzionerima, nego smo zatvorili za 110 miliona razne Što obaveze prema rudnicima. Što znači da prema se te problemi rudici. mogu riješiti? Pa u svakoj situaciji se mnoge stvari mogu rješavati ovdje, ali ne mogu ukoliko će, i, i pratimo ove događaje, e, pratiti za svaki potes pitati MMF-a ili Svjetsku banku. I u prošlom izlaganju prije deset godina no. s vama, tad no. sam rekao, MMF će sve raditi što je u korist poslodavaca ili u korist kapitalista, a protiv socijalnih davanja. Perfektna prevara sa uvođenjem PDV-a. Što tiče PDV-a... Zašto tu su, je prevar? Tu su za mene izvršena velika prevara u sljedećem i sad je želim objasniti, iako bi to tražilo posebno čitavu emisiju. Tada smo ukinuli porez na promet. Ko je plaćao porez na promet? Plaćali su građani koji su imali, i tad smo imali procente 0, 10 i 20%. I druga stvar, carne su ukinute. Tada su nam carne punile federalni budžet sa preko 950 miliona. Ko je carne plaćao? carine plaćaju strane kompanije. Ako sad strane kompanije ne uplaćuju carine, očito je da ti 950 miliona mi moramo prevaliti na građane. Da. I na takav način smo prevalili na građane. U to vrijeme sam tražio da uvedemo nultu stopu za hranu, lijekove, invalidske dodatke i tako dalje. To nije prihvaćeno. Zašto nije prihvaćeno? Zato što je se znalo da će ovaj siromašna kategorija stanovništva u Bosni i Hercegovini najviše kupovati brašno, mlijeko, šećer, ulje, lijekove i sl. Da. i najviše će puniti budžet. Na takav način je dešeno sljedeći. Čitav carinski potencijal je prevaljen od malo manje od milijardu samo u federaciji i Republici Srpskoj isto, na građane Bosne i Hercegovine, a strane i bogate kompanije su oslobođene tih davanja. Dakle, u interesu opet u interesu kapitalista i vlasnika. Ali vam želim no. pomenuti da građane čuju eh, PDV je uveden u čitavu Evropsku uniju no. i prilikom eh, dobrog standarda. I ja sam za PDV, ali u bosanskoj eh, situaciji mislim da je trebalo u, ući opreznije. A taj sistem PDV-a pod navodnicima je toliko dobar da ga Amerika ni danas nije uvela. Amerika i dalje ima tašni sistem poreza, poreza na promet. Nevo. Dok razmislite o još jednom pitanju, a to je koje mjere treba uvesti i što treba uraditi da, da pokušamo izaći iz ove ekonomske krize, da pogledamo šta ste mi odgovorili prije šest godina na isto to pitanje. Mnoge mjere bi morale biti operativne, konkretne, vrlo jasne i one bi izazvale mnoge reakcije drugih ljudi. Dobro, koje mjere? Pa evo, spomenuo bi vam u građevinarstvu. Mislim da i sinoć smo čuli da bi zahtjevao da se mora desidno vlada u da do 1. maja otvori najmanje 5-6 dionica autoputa ili nekih brzi cesti, cesta u Bosni i Hercegovini gdje bi trebalo zaposliti 3 do 4 hiljade ljudi, s tim da poslove prioritetno po najnižim cijenama moraju dobiti bosansko-hercegovački građevinske firme. Drugo, oblast... Slažem se s imate već politički problem. Pa, ne mogu da se složi. Pa imamo, imamo s druge strane, s druge strane imamo problem građana. I sad je pitanje birati. Ili ćemo birati da zaposlimo ljude ili ćemo birati konfrontacije. Koje je drugo rješenje? Drugo. Pitanje visko i perspektive mladima. Mislim da bi ovoga momenta trebalo krenuti u izgradnju i prodaju i kreditiranje stanova na način da se krene obrnutim procesom u smislu osiguranja kamata i kredita, na primjer na cijena stana ne bi smjela biti više od 1200 maraka, to se može napraviti stan od 50 kvadrata, to je sve lakano preračunati. Ne bi anuitet smio biti više zaposlenim no. članovima između 250 do 400 maraka. I to bi pokrenulo ponovo jednu veliku ekspanziju ljudi zaposleni u građevinarstvu. Ja sam još pripremio iz poljoprivrede. Ona je jako interesantna, vrlo konkretne mjere, jer i te godine, kada sam smijenjen, također sam primijenio prim, premio mjere za poljoprivredu koje nikada nisu, koje nisu više realizirane i posljedice sada kakva jeste. Prvo, trebamo znati da u poljoprivredi imamo reprolanac počevši od maloprodaje, ja. koji su lanci razno razni država i raznih poduća, zatim imamo prerađivače, to su mjekare, mesare, prerađivači voća, povrća, so, proizvođači ja. sokova i sl. I imamo poljoprivredne proizvođače. Evo mjera da maloprodajne lance u Bosni i Hercegovini da se to odnosi i na merkator i na konzum, moraju imati najmanje do 40% bosansko-hercegovačkih proizvoda. Sa njima... Zašto Sa se... sad nema? Pa sad nema, nema, nema ni 5%... A zašto je na... nema? Nema zato što je to najjednostavniji način izlaza robe iz tih država Ili, zato, ili nema zato što imamo vlade i, i, i ministre koji lobiraju za strane firme? Pa, moguće i tako. Ali vidite... Mnogi će mi reći, pa to je samostalna firma, Merkator ili Konzum, on može trgovati s kim hoće. Premijer Hrvatske, a i ovdje bi trebao pozvati te lance i reći, oni su u Bosni i Hercegovini moraju raditi za interes. I odmah bi vam rekao, postoji mogućnost da ne prihvate. I od, opet, dalje ću odgovoriti, ali ne bi dalje ušao jer nije primjereno da rekne, postoje mjere prisilne koje možemo te firme natjerati da moraju podržavati bosansko-hercegovačku proizvodnju. Nemojte me izazivati da i reklim koje su, ali postoje one vrlo legalne, vrlo jednostavne mjere. Hajde da ne kažem da, da im zagorćamo život, a neka, neka prime robu iz Begafruta, iz e, Klasa, iz no. naših fabrika, a ne da ja ne mogu naći naše proizvode. Naš gost, gospodin Nikola Grabovac. Ove mjere nisu, većina njih nikad nije sprovedena. A, Prije nekoliko dana, znate da je u toku kampanja kupujemo domaće, gdje se građanima ukazuju da kupuju domaće, ali guvernija centralne banke, dakle, prije nekoliko dana, nakon šest godina, po navodnicima, zamolio građane da kupuju domaće. Osim ovog, ovih mjera, koje su još mjere, koje postoje, koje, koja su rješenja da izađemo iz ove krize? Pa ovom... Ima imali ih sad nakon, nakon šest godina MMF-a, Evo, kad govorimo samo o financijskom segmentu, mnogi će reći da mi nemamo rješenja bez MMF-a. Ja tvrdim da ovog časa imamo ponovo rješenje bez MMF-a, pri čemu će centralna banka vjerovatno sutra negativno reagirati u sljedećem. Ovo momenta, Sjedinje američke države su štampale bez pokrića preko 4.000 milijardi dolara. Evropska unija prateći donijela je odluku i također da se štampaju bez pokrića euri u visini od 1100 milijardi eura ili svaki mjesec po 60 milijardi ja. eura. Uh, Bosna i Hercegovina ovog momenta ima konvertibilnu marku koja je 100% pokrivena čak i više imamo u rezervi, sa stranim devizama koje su čvrste i konvertibilne. Slobodno ću reći, samo s aspekta konvertibilnosti, ovog momenta konvertibilna marka je zdravija valuta nego američki dolar, nego euro, jer imamo 100% pokuća. Zašto ne iskoristimo to? E sad nećemo da iskoristimo i sljedećeg. Moje predlog je predlog od uvijek bio da krenemo i mi u štampanje konvertibilnih maraka, ali u ograničenoj sumi uzmemo od desetak posto da izazove inflaciju. Pri čemu guverner Centralne banke odgovara, pa čak i danas su da. sredstva informiranja da. da bi to moglo izazvati strahovitu inflaciju i ono sve neugodnosti. Da, ukoliko se ne stavi zakonski da je za kontrolu inflacije odgovorna Centralna banka do 10%, ukoliko bude veća inflacija od 10%, od krivično će odgovarati rukovodioci Centralne banke. Da li bi to poboljšava stanje. A pa kako ne bi Bevan. ako dobijemo sad onu da. jednu milijardu konvertibilnih maraka kojima gospodin Bevan koja, da priča jesna. da treba dobiti od MMF-a. Dakle, možemo bez MMF-a. Bez MMF-a ovog časa se može uz prijateljske države, ali uz samo suradnju tri, četiri, ta kapitalna naša političara da se dogovore, jer ukoliko bilo koji iskoći iz takvog programa, onaj će drugi stradati i doživjet će silne blamaže u Bosni i Hercegovini. Dakle, u svakom slučaju, ukoliko ovo ne uradimo, ukoliko, a jesmo ovisnici od MMF-a, narodni godina nas čeka nova kreditna zadruženja i prodaja resursa. Pa, situacija u Bosni i Hercegovini je vrlo komplicirana u sljedećem. Mi moramo prodati domaće resurse da im otplatimo, jer ako bi sad zaustavili, Uh, gospodin Ovalić u vašoj emisiji rekao da federaciji ovog časa nedostaje nešto oko 350-400 miliona ja. konvertibilnih maraka, ja. a Republice Srpskoj oko 200-300. Ja. Prema tome, ako oni ne dobiju te pare, oni će kolapsirati ovog momenta. I zato oni moraju se tražiti rješenje da dobiju kredit od MMF-a. Međutim, ja smatram da dalje zaduživanje kod MMF-a vodi samo Bosnu i Hercegovinu u financijsko rovstvo i situaciju kakvu ima Grčka. Hvala vam što ste bili gost pravde i što ste se odazvali pozivu. Hvala i vama. Nadam se da za narednih pet godina ili šest da ćete biti optimista, da ću ja imati manje ovih pitanja oko MMF-a, siromaštva i, i ropstva. Pa meni je lako vama odgovarati na pitanje jer možete samo snimiti prethodnu emisiju. Ali je meni žao što sam u cijelosti bio u pravu. Ja bi najviše volio da sam mnoge procjene moje ne. pogrešne i da je sad situacija u Bosni i Hercegovini puno bolja nego što jeste situacija. Hvala još jednom. Hvala.